U toku svog školovanja učenici su se upoznali sa brojnim jedinicama za merenje. Bilo da je u pitanju merenja vremena, ili dužine, ili mase, ili zapremine, ili nekih drugih veličina. Sada ćemo pokušati da se podsjetimo najvažnijih jedinica za merenje izvesnih veličina. Kada je u pitanju vreme, imamo jedinicu za merenje vremena, jedan dan, koja je jednaka 24 časa ili 24 sata. Jedan čas ili sat ima 60 minuta, a jedan minut ima 60 sekundi. Postoje i jedinice manje od sekunda, ali nisu toliko značajne da bismo ih sada pominjali. Postoje takođe jedinice koje su veće od jednog dana, jedinice za merenje vremena. Jedna sedmica ima 7 dana. Postoji jedinica za merenje vremena jedan mesec. Međutim, meseci su različite dužine. Neki meseci imaju, kao februar, 28, odnosno 29 dana, neki imaju 30 dana, a neki 31 dan. Tako da ta jedinica nije tako zgodna i praktična, osim za neka približna izračunavanja. I jedinica za merenje vremena jedna godina nije baš precizna, zato što je svaka 4. godina u računanju prestupna, što znači da ima jedan dan više. Naime, ako je broj godine deljiv sa 4, tada je ta godina prestupna i ima 366 dana, a sve ostale godine imaju 365 dana. Dakle, jedna godina je 365 dana ili, u slučaju prestupne godine, 366 dana. Postoje jedinice za merenje vremena veće od godine. Jedan vek ima 100 godina, a jedna decenija ima 10 godina. Jedinica koja je veoma velika po svojoj dužini trajanja je milenijum. Jedan milenijum ima 1000 godina. Mi trenutno živimo u 3. milenijumu. Prvi milenijum počeo je 1. godine i završio je 31. decembra 1000. godine. Drugi milenijum počeo je 1. januara 1001. i završio se 31. decembra 2000. godine. A naš 3. milenijum počeo je 1. januara 2001. godine i završit će se 31. decembra 3000. godine.